Danas ćemo se baviti Bernoullijevim načelom, odnosno jednom pojavom da se kod strujanja zraka dolazi do smanjenja tlaka u toj struji zraka. I vidjet ćete da ti zanimljivi pokusi ne samo da se mogu ovdje pokazati, nego ih mi susrećemo u životu, pa je onda dobro da ih znamo i objasniti. Kako ćemo početi? Evo, počet ćemo recimo sa ovom jednostavnom vrećom, od PVC vrećom za smeće. Da. I ona ima volumen ili zapreminu 25 litara. Pitanje je da li se ona može napuhati jednim dahom. Evo, ja ću to probati. Ja ne. Je li ispjelo? Ne. Ne. Ali sad pogledajte što ću napraviti. Kako ću sad puhati? Ponovit ću taj pokus. Odlično. Je sad napuho? Odlično, da. E sad je pitanje kako bi to uspjelo. U čemu je bila razlika? Prvi puta ja sam imao usta priljubljena uz otvor vreće, a drugi puta sam imao jedan razmak od otvora. Što se dogodilo? To ću vam objasniti na ovom crtežu koji sam priredio. Stavit ću tu crtež. Pogledajte. Iz usta je strujao zrak prema vreći. Da. To što zrak ima veću brzinu smanjuje tlak uz taj mlaz. Zašto bi se ovaj zrak uz taj mlaz uopće pomaknuo prema vreći, da bi ušao zajedno sa mojim zrakom iz mojih pluća? Ovaj tlak sa druge strane i ovaj tlak uz mlaz nisu isti. Ta razlika gura zrak zajedno sa ovim mlazom u vreću. Evo, to je načelo Bernoullijevog učinka. Sad ću vam to pokazati na još jednom pokusu. Dakle, a kada ste puhali odmah direktno u vreću, onda tlak onda nije mogao djelovati. Da, onda nije bilo drugog zraka osim onog iz mojih pluća. Koji definitivno nije dovoljan. Da, nije dovoljan jer pluća ima obujam jedno od 2 do 5 litara, ovisi o čovjeku. Ne? Evo, sad ćete vidjeti ovdje. Strujanje zraka između ove dvije kartonske karte, ono će povećati brzinu u ovom suženju, a kad je brzina veća tog strujanja, onda se smanjuje tlak i ovaj vanjski tlak će te karte priljubiti. Dakle, vi bi očekivali recimo da se one razmaknu, razboje, da. A ja kad počnem puhat, one se priljube i ne samo da se priljube, čujete kako udaraju jedna u drugu. Da. One na neki način rekli bi klepeću. Da. To se dešava upravo u jednom važnom dijelu našeg tijela, a to su glasnice. Glasnice funkcioniraju ovako. Evo, ponovno ću staviti sliku. Ovo je fotografija glasnica. Vidi se da su glasnice u stvari dvije poluopne koje su priljubljene jedna uz drugu. Da. Zrak iz pluća ih otvori, to se vidi ovdje. E sad, kad strujanje počne, vanjski tlak opet priljubi glasnice. Zrak iz pluća ih otvori, pa ponovno vanjski tlak ih priljubi. I tako neprekidno glasnice titraju. To ne bi čuli kad još ne bi bilo poglašnjenja u rezonantnim šupljinama glave, nosne šupljine i tako. Ali ovo je snimka upravo normalnih pravih glasnica, tako da se razbije ona ideja da su glasnice neke strune, da, koje strune titraju vice. Evo, da. Na kojima mi sviramo. Da, na kojima mi sviramo. Ta brzina strujanja i smanjenje tlaka se može pokazati još pomoću manometra. Ovdje ima manometar, on ima tekućinu u cijevi i pustit ćemo da iz našeg puhala struji zrak. U struju zraka stavit ćemo ovu sondu i vidjet ćete da će se ovdje podići stupac, znači on je usisan, a ovaj drugi stupac će atmosferski tlak potisnuti dolje. Evo. No, vidite, ovdje se tlak smanjuje, a s druge strane se potiskuje. Dakle, očito je da to što zrak struji dovodi do smanjenja tlaka. Tlaka, da. Taj se princip koristi još, recimo, kod avionskog krila. Ovdje imam model krila. Ovo imamo jedno pojednostavljeno, bismo mogli reći, je li tako? Pa, načelno se stvar dešava ovako. Zrak struji,
krilo je s gornje strane zaobljeno, s donje strane je ravno. To da. Se vidi na ovom profilu. Da, vidimo i mi. S gornje strane se brzina zbog zaobljenosti poveća i nastaje potlak, odnosno smanjenje tlaka u odnosu na tlak odozdo. To će krilo podići prema gore. Evo, ja ću to okrenuti. Pustit ćemo. Evo, kad počne strujanje, krilo se izdiže. A sad se izdižim. No, kao što smo rekli, to nije jedini razlog zbog kojeg avion leti, to je još puno. Naravno, tu još postoji nešto što se u fizici zove cirkulacija oko krila. Zatim krilo tjera zrak prema dole, pa ima jednu reakciju. Mora se uračunati po Newtonovom drugom zakonu i sačuvanje impulsa. Dakle, avion se odguruje od jednog mlaza koji je usmjeren prema dole. Krilo ga usmjerava. Kako to funkcionira? Imam ovdje snimke u dimnoj komori. Na krilo se puštaju dimne strujnice. Ovdje su male kao povećanje količine dima da se vidi kako je promjena brzine na pojedinim strujnicama. Stavim snimak malo kasnije, nakon što su strujni strujnice prošle. Vidite da je ovi signali dimni iznad krila imaju li veću brzinu nego ovi ispod krila. Tu se stvara područje nižeg tlaka i krilo se podiže prema gore. No, u tom strujanju i povećanju brzine možda je zgodno pokazati sljedeći pokus. Sad ću vam ovaj sa lijevkom. Stavit ćemo lijevak tako da nam može strujati zrak iz njega i pustit ćemo opet da puše zrak velikom brzinom. Ako stavim kuglicu, onda kuglica neće pasti. Prestankom puhanja, ona naravno više nema taj učinak. Što se desilo? U ovom procjepu između kuglice i stjenke lijevka dolazi do povećane brzine. To smanjuje tlak i ovaj tlak odozdo uspjeva kuglicu držati priljubljeno unutra. Načelo tog brzog strujanja ću vam pokazati još na ovom pokusu. Iz ove bočice moguće je podići tekućinu po ovoj okomitoj cjevčici tako da ja pušem kroz ovu vodoravnu cijev. I još ćemo na kraju izvesti jedan pokus za koji se na prvi mah može činiti da nema objašnjenja jer će ostvariti svojevrsnu levitaciju. I kugla lebdi podržavana mlazom. Onda mogu još ostvariti i naginjanje u koso. Dakle, ispod kugle nema ničega. Da, nema trikova. A evo, sad sam malo ipak poremetila. Da. Kugla visi na strujnicama ovoga mlaza. S ove strane je brzina veća nego s donje strane i zbog toga je tlak odavde veći. Odozgo se tlak smanjuje. Evo. Moći još više nagnuti. Odlično. Možemo isključiti. Kratko to rezimiramo, ne? Ako imate neko suženje, prvo u suženju se brzina strujanja poveća. A tamo gdje je brzina strujanja veća, smanjuje se tlak ako ga mjerimo okomito na smjer strujanja. To smanjenje tlaka dovodi do različitih pojava ili do toga da se susjedni zrak uvlači u mlaz i miješa se, ili da, recimo, kao što je kod krila, da uspije napraviti potlak, pa diže i pomiče stvari. Ili kod ove kugle koju uspijeva držati. Dakle, taj potlak uspijeva savladati težinu kugle i ona lebdi.